Alija. Prvi vikend u julu donosi prvi veći talas turista koji su već u prvim popodnevnim satima krenuli na more. Osjetno veći broj vozila očekuje se na putevima prvog i drugog prioriteta koji vode ka Crnoj Gori i na autoputevima koji iz pravca Mađarske i Hrvatske vode ka Makedoniji i Bugarskoj. Na naplatnim rampama i graničnim prelazima za sada bez gužve. Tokom jula i avgusta samo u jednom danu 40.000 vozila prođe autoputem kroz Srbiju. Pojačan intenzitet saobraćaja i na Ibarskoj magistrali, što je očekivano u sezoni godišnjih odmora. Osim radova na putevima, vozači mogu da očekuju i česte kontrole saobraćajne policije. Na ili sa mora, iz Srbije ili iz drugih država, srpski putevi prepuni automobila. Sa ove strane ne, ali odavde je velika kolona u Mladenovcu. A odakle ste putovali? Iz Grčke. I kako je stanje na putevima od Grčke do ovdje? Sasvim dobro. Do Mladenovca, u ovom pravcu ne, ali od Mladenovca ka Požarevcu jeste. Dugačka je kolona. U Malom Požarevcu je katastrofa. Kada vozači prođu Beograd i upute se ka moru, odmah naiđu na prepreke. Zbog radova na putevima stvaraju se kilometarske kolone u zonama oko petlja Umčari i Vodanj. U putevima Srbije normalizaciju saobraćaja na toj deonici očekuju za 2 dana. Tehnologija radova, znači miksera koji su bili angažovani na formiranju asfaltnih slojeva je takva da nije bilo moguće preusmeriti u toku jučerašnjeg popodneva saobraćaj u 2 trake, ali za naredni petak i naredni vikend ćemo se drugačije organizovati. U poslednja 3 dana naplatnu rampu Bubanj Potok u smeru ka Nišu prošlo je 72.000 vozila, što je za 25% više nego prošle godine. Najveće gužve očekuju se petkom i nedeljom u popodnevnim časovima. Povukli smo dodatne ekipe inkasanata sa bočnih naplatnih stanica. Znači, one naplatne stanice, na naplati smo pripremili trojezične table za pripremu sitnog novca. Znači, na izdavanju, kao što vidite ovdje trenutno na Bubanj Potoku, inkasanti dodaju ručno kartice. 5 puta više vozila i na naplatnoj rampi Najs. Očekujemo da će u toku dana samo na naplati, znači u smeru od Beograda ka Nišu, proći negde između 15 i 17.000 vozila. Očekujemo da se takav trend nastavi do kraja meseca sa povećanjem naravno saobraćaja, dok će kulminacija biti prvog vikenda u avgustu. Samo u junu iz saobraćaja je isključeno 10.000 vozača. Saobraćajna policija obećava i pojačane inspekcije autobusa. U zadnjoj akciji koju smo sproveli samo na jednom punktu na autoputu od 30 kontrolisanih autobusa za jedno kratko vremenski period, 6 autobusa je bilo neispravno. Kada u takvim uslovima stignu do granice, dobra vest za sve vozače je da zadržavanje nisu duža od pola sata. Ukoliko krećete na duži put, preporuka je da to nikako ne radite sa tehnički neispravnim vozilom. Pravite pauze i pratite uputstva sa saobraćajnih znakova. Na mnogima piše: bolje stići 5 minuta kasnije nego nikada. Stefan Jović, Prva televizija.